Objekat škole u Malovinu biće u potpunosti renoviran do početka nove školske godine, rečeno je nedavno tokom posete ministra za rad, boračka i socijalna pitanja opštini Šid Zorana Đorđevića. Projekat renoviranja deo je saradnje Srbije sa Kraljevinom Norveškom, rečeno je tom prilikom. Ovo je samo jedan u nizu projekata i mi ćemo se truditi kao ministarstvo da pomažemo gde god je to moguće. Sa Kraljevinom Norveškom imali smo dva projekta koji se tiču dece koje sada završavamo. Jedna škola je ovde, jedna je kod Sombora i nastavit ćemo sa tom praksom. Objekat škole u Malovinu obišla je i njegova ekscelencija ambasador Kraljevine Norveške, koji nije krio zadovoljstvo što će učenici imati novi objekat za novu školsku godinu. I'm very pleased to see that the school is progressing so quickly and that it will be ready for the new school year. Drago mi je što vidim da škola tako dobro napreduje i nadam se da će biti spremna za novu školsku godinu. All communities need a school for the children. The children is the future and it's good that they can actually get education close to where they live. Deca su budućnost, njima treba škola i dobro je što će imati školu blizu mjesta u kome stanuju. We also appreciate the way Šid and Molovin has taken in refugees. Također nam je drago da vidimo da su Šid i Molovin primili izbjeglice. Of course, this has also actually created increased needs for the school, so Molovin is a good place to give assistance. I to je naravno dovelo do dodatnih potreba za ovu školu i Molovin je dobro mjesto gdje možemo da pružimo podršku. Lokalna samouprava u opštini Šid se opredelila za renoviranje objekata škola kako u samom gradu, tako i u našim selima, ističe predsjednik Predrag Vuković. Mi smo prošle godine renovirali školu Slovenski front, ove godine renoviramo školu Molovin, školu Berkasovo i ciljem je da našoj deci obezbedimo što bolje uslove za školovanje i tako će biti i u budućnosti. Prilikom obilaska objekta škole u Molovinu prisutna je bila i direktor ove ustanove, Slađana Ljubojević. Moje zadovoljstvo je ipak najveće, s obzirom da se renovira jedna od naše četiri područne škole. Svakako, renoviranje škole u Molovinu omogućit će kvalitetnije uslove za rad i sticanje obrazovanja, ali u svakoj meri i izmamiti osmehe dece 1. septembra i njihovo zadovoljstvo. Projekat renoviranja škole u Molovinu pokrenut je od strane grupe 484 nevladine organizacije koja je od početka migrantske krize na području opštine Šid prisutna sa svojim aktivnostima. Samo selo Molovin nalazi se u neposrednoj blizini prihvatnog centra Principovac gdje su i sad smešteni porodice sa decom migrantima.